Kultura, druženje, tradicija i gastronomija uz nastupe kulturno-umjetničkih društava danas na ulicama Tuzle. Ovih dana u gradu Soli obarat će se i Guinnessovi rekordi. Detalje donosi Dino Durmić. Bio je težak burek koji je napravljen u okviru prvog gastro šova u Tuzli. Drugi gastro šov organiziran je danas. A šta je to sve bilo upriličeno u okviru ove manifestacije, pogledajte u nastavku Federacije Plus. Potvrda da je burek koji je prošle godine napravljen u Tuzli najveći i najteži na svijetu, trebala bi ovih dana i zvanično stići iz Svjetske akademije rekorda, koja je stepenicu viša od Guinnessa. No gigantska pizza površine 40 kvadrata, bosanski lonac od preko 4000 litara i baklava teška skoro 1000 kilograma bit će napravljeni u Tuzli narednih dana u okviru drugog po redu gastro šova. Ovogodišnja manifestacija počela je danas nastupima kulturno-umjetničkih društava i prezentacijom jela sa područja naše zemlje koja čine tradicionalnu bosansku sofru. Sve manje pažnje se obraća na kulturu, tradiciju, običaje. Na kraju krajeva mi imamo druženje ovdje ljudi, ako ćemo pričati o tome. Ovdje zajedno se druže i Srbi, Bošnjaci, Hrvati, Jevreji, Makedonci. Znači, ono, mi pravimo i vraćamo Bosnu onakvom kakva je bila prije nesretnog ovog rata koji smo imali. Dodatni pečat gastro show dali su i članovi folklornih ansambala sa područja Bosne i Hercegovine. Drago nam je što su nas pozvali na ovu jednu manifestaciju, da dođemo, da se družimo i da učestvujemo i da predstavimo našu igru i našu narodnu nošnju. Bez tradicije možemo reći da ne postojimo kao poseban narod i posebna grupa ljudi na ovom prostoru. Svakako da je naša tradicija prelijepa, nijedno ne treba porediti sa bilo kojom drugom, ali moramo sve druge i poštovati, ali naročito našu čuvati. Bilazimo brojne gradove kako i nastupamo, bavimo se raznim koreografijama. Jako mi je drago što sam dio ovog današnjeg spektakla i naravno bavit ću se dokle god budem mogla ovim. Drugi gastro show u Tuzli bio je i prilika da se dodijeli plakete i zahvalnice zaslužnim pojedincima i organizacijama. Dobitnici su između ostalih Emir Spahić, nekadašnji kapiten nogometne reprezentacije naše zemlje u fudbalu, i posthumno doajen Sevdalinke Muhamed Mujkanović.